Na specijalizovanom sajmu lične zaštite i zdravlja na radu A+A 2021. u Dizeldorfu predstavljeni su i proizvodi kompanije Tigar AD. Tigar je izložio svoj proizvodni program, pre svega zaštitne opreme. Predstavili smo i deo profesionalnog programa za profesionalnu upotrebu i radnu upotrebu i deo lovačkog programa. Ali naravno u samom duhu sajma najveće interesovanje i jeste izazvao naš program zaštitne opreme, program zaštite, program obuće specijalne namene, pre svega obuća za vatrogasce, zaštitna obuća za građevinarstvo, deo programa za šumare i antistatična obuća. Sajam je počeo juče, a prvog dana je na štandu Pirotske fabrike bilo mnogo posetilaca. Ostvareno je i 20 kontakata sa distributerima iz svih krajeva sveta. Nekako su nam najviše došli distributeri iz Italije, Grčke, Portugalije. Imali smo dosta zainteresovanih kupaca iz Južne Afrike. Štand Tigra AD danas je obišla i Branislava Perin, konzul Srbije u Nemačkoj. Ova manifestacija veoma je značajna za kompaniju i promociju Tigrovih proizvoda, kaže Aleksova. Zato što je ovaj Tigar ujedno prisutan i fizički ovde u Dizeldorfu, a prisutan je i na hibridnoj platformi koju je organizovala ove godine Privredna komora, tako da paralelno radimo i održavamo online sastanke i ove fizičke posete kao na tradicionalnom sajmu na koji smo navikli. Kažem, nema kineskih proizvođača i onda je Tigar dominantan ovde kao proizvođač sa svim svojim kapacitetima, što jeste negde naša diferencijalna i konkurentska prednost u odnosu na proizvođače iz evropskih zemalja. Tigar proizvode predstavlja na nacionalnom štandu organizaciji Privredne komore Srbije, Razvojne agencije i SIPA organizacije marketinške podrške izvozu. Na ovoj manifestaciji poštuju se i sve mere prevencije. Predstavnici izlagača, ali i posetioci, da bi prisustvovali sajmu, moraju imati dokaz o vakcinaciji Pfizerovom vakcinom, a ukoliko to nemaju, potreban im je negativan test na COVID-19 koji su uradili u poslednjih 48 sati.